Dobro veče. Počinju 24 sata. Ovo su Vijesti dana. Konstituisan novi saziv Skupštine Crne Gore, predsjednik parlamenta, međutim, nije izabran. Između demokrata i pokreta Evropa sad nema otvorenih pitanja, poručio lider te stranke Aleksa Bečić, koji se pominje kao kandidat za predsjednika Skupštine. Gost 24 sata, građanska aktivistkinja Dina Bajmer-Spahić. Predsjednik države Jakov Milatović najavio da u ponedjeljak na Cetinju počinje razgovore sa predstavnicima političkih partija o mandataru. Nada se da će ime saopštiti u roku od 15 dana. Prijetnje smrću i zatvorom ponovo stižu na adresu M-portala. Institucije ne reaguju. Konstituisan je novi saziv Skupštine Crne Gore. Nakon potvrđivanja mandata poslanicima novog saziva, trebalo je da se glasa i o predsjedniku parlamenta i njegovim zamjenicima. Ipak, ta tačka sačekaće nastavak sjednice. Više detalja ima naša Marija Mitrović. Konstitutivna sjednica Crnogorske skupštine dugo je očekivana, no kratko je trajala. Verifikovani su poslanički mandati osvojeni na vanrednim parlamentarnim izborima 11. juna, ali nije izabrano rukovodstvo. Prijedloga za novog šefa parlamenta nije bilo, pa je najstariji poslanik Milan Lekić iz Koalicije za budućnost Crne Gore, koji je predsjedavao konstitutivnom sjednicom, dao pauzu. Ne zna se do kada. Osim usvajanja izvještaja Državne izborne komisije o parlamentarnim izborima, o drugim tačkama, među kojima je izbor predsjednika Skupštine, nije se raspravljalo. Kako su nam nezvanično rekli neki od učesnika pregovora za formiranje nove vlade, šef parlamenta danas nije mogao biti izabran, jer u prvom krugu zvaničnih pregovora dogovor nije postignut. Tenzije koje prema pisanju medija postoje među pojedinim partijama, a koje usporavaju proces pregovora, u Skupštini se danas nijesu vidjele. Poslije pauze u holu je priređen koktel gdje su poslanici novog saziva imali priliku da razgovara. Pravdajući se time da nemaju da kažu ništa novo o izboru rukovodstva Skupštine i pregovorima o formiranju nove vlade, za izjave uglavnom nijesu bili raspoloženi. Predsjednik demokrata Aleksa Bečić jedini je predstavnik učesnika pregovora koji se obratio medijima i saopštio da otvorenih spornih pitanja između njegove partije i pokreta Evropa sad nema. Upitan da li je baš on potencijalni kandidat za predsjednika Skupštine, kao što se nezvanično pominje, kaže da tu odluku treba da saopšti onaj koji je osvojio najviše mandata. Pa vjerovatno će, kada dođe trenutak za to, saopštiti se sve što treba da bude produkt jednog pregovaračkog procesa. Prirodno je da ona lista koja je dobila najveći broj mandata i nosila s te liste i kandidat za mandatara, gospodin Spajić, negdje da odgovor u trenutku kada bude spreman, da da odgovor na jedan dio tih pitanja. Ono što vam ja mogu reći jeste da ne postoji niti jedno sporno pitanje između demokrata i Evrope sad. Tako da to jeste tačno. Mi da smo imali, kažem vam tačno da ne postoji nijedno sporno pitanje između demokrata i Evrope, sad mi da smo imali potrebu da nešto demantujemo od onoga što se pojavljivalo u medijima, svakako da bi to učinili. A u nastavku 24 sata o tome u kakvom je tonu protekla današnja konstitutivna sjednica Skupštine. Čekala je Crna Gora da se posloži politička elita. Nju je u svečanoj odori čekala i protokolarna garda i dočekala. Sve je bilo kao da je odgovornost neupitna kategorija, a onda je krenulo. Sjednica nije počela na vrijeme. Potom je... Prelazimo na rad po dnevnom redu. Izbor predsjednika Crne Gore. Kolege poslanici, konstatujem da... I nastavilo se. Razlog zbog kojeg je sjednica najvišeg zakonodavnog tijela u zemlji sazvana, između ostalog, je izbor predsjednika Skupštine. Nije izabran, ali jesu verifikovani mandati. Vi danas dobijate slobodni mandat, što znači da niste obavezni slijediti ničije pojedinačne želje, instrukcije ili zahtjeve. Izražavam najiskrenije uvjerenje da će ovaj saziv Skupštine Crne Gore u narednom periodu generisati debate
koje će voditi sprovođenju kvalitetnih javnih politika, te da će ovaj saziv u konačnom demonstrirati suštinski emancipatorski karakter ovog zakonodavnog doma. Prva sjednica možda je znakovita i po jednom kuriozitetu ili crnogorskim rječnikom rečeno rijetkošću. Poslanici nekadašnjeg Demokratskog fronta ustali su na državnu himnu, a onda su svi otišli na pauzu. Ne zna se kada će poslanici dobiti novog predsjednika ili predsjednicu, ali se zna da u ponedjeljak na Cetinju počinju konsultacije o novom mandataru. To je najavio predsjednik države Jakov Milatović i dodao da bi ime moglo da bude poznato za 15. dana. O toku pregovora nije htio mnogo da govori. Priželjkuje stabilnu vladu sa manjinama u njoj. Uprkos navodima da je lider pokreta Evropa sad Milojko Spajić na korak da dogovori vladu sa koalicijom za budućnost Crne Gore. Iako danas nije izabran šef parlamenta, šef države i zamjenik predsjednika pokreta Evropa Sad, Jakov Milatović, poručio je da su se konstituisanjem novog saziva Skupštine stekli uslovi za pregovore i konsultacije o mandataru. Počeće ih u ponedjeljak i to na Cetinju. Već danas popodne ili sutra ujutro će u formalnom smislu stići pozivno pismo svim političkim subjektima i redosled njihov dolaska na Cetinje i na taj način otpočinjemo ovu jednu formalnost koja je ustavom propisana u kontekstu koje bi nakon čega ja trebao da negdje dam mandat. Ja vjerujem da ću, znate da imam rok od 30 dana, da obavim konsultacije. Ja mislim da ću to uraditi i prije isteka tog roka. Pretpostavljam da u nekih 15 dana ja ću biti u mogućnosti da ishodno nekim drugim unaprijed već predviđenim obavezama koje imam obavim i završim formalno konsultaciju. I dok će predsjedniku, kako kaže, biti dovoljno pola mjeseca za konsultacije o mandataru, njegovom kolegi Milojku Spajiću definitivno treba više vremena za konsultacije o vladi. Tako je danas nastavio pregovore sa predstavnicima Civisa koji su bili na izbornoj listi PES-a. Lider Srđan Pavićević poručio je da je postignut visok stepen saglasnosti, ali i da je pred njima veliki izazov. Mi kao Civis nemamo predrasuda. Za nas su svi ljudi u Crnoj Gori ljudi Crne Gore, kojima je ovo jedina domovina, kojima je ovo jedina otadžbina, ljudi koji imaju pravo da učestvuju u bilo kojoj vlasti i u bilo kojoj vladi, a o tome na čemu će insistirati gospodin mandatar, to je diskreciono njegovo pravo, on je taj koji kreira vladu, a na nama je da njegovu ideju podržimo ili ne podržimo. A Spajićeva ideja se prema pouzdanim saznanjima Antene M odnosi na formiranje vlade sa koalicijom za budućnost Crne Gore, bez partija manjinskih naroda i koalicije Zajedno. Kako saznaje televizija E, Bošnjačka stranka odbila je posljednji predlog očekivanog mandatara, koji je bio nepovoljniji od prvobitnog, također neprihvatljivog za njih. I još neke manjinske stranke prema našim saznanjima nijesu spremne da uđu u 44. vladu iz istih razloga. No, uprkos navodima da bi vlada mogla biti formirana sa koalicijom za budućnost Crne Gore, i to bez manje brojnih naroda, predsjednik Jakov Milatović priželjkuje stabilnu novu vlast i manjine u njoj. Stabilna vlada znači ona vlada koja ima što veću podršku u parlamentu. Zbog čega je ta podrška važna? Ta podrška je važna između ostalog i za ovo što je prijeka potreba Crne Gore, a to su reforme u pravosuđu. Vi znate da se one donose većinom u parlamentu od 54 ili od 49 poslanika i ja negdje mislim da je logično imati to u vidu u smislu formiranja vlade. Mislim da također partije manje brojnih naroda negdje bi trebalo da budu dio vlade i mislim da to treba da postane jedna dobra praksa u Crnoj Gori. Od potencijalnog mandatara Milojka Spajića danima ostajemo uskraćeni za izjavu, ali se oglasio na Twitteru. Zahvalio je građanima na podršci koju su im pružili na izborima 11. juna i time im, kako je poručio, omogućili da budu stožer ključnih promjena i reformi koje će poboljšati život građana i Crnu Goru učiniti prvom sljedećom punopravnom članicom Evropske unije.
Vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije socijalista Daniel Živković ocijenio je da bez koalicije Zajedno nema stabilnosti u Crnoj Gori, te da se bez te koalicije neće moći formirati stabilna i reformska vlada. Sve što se dešava od 11. juna do danas, prema riječima Živkovića, jasno potvrđuje takav stav. On je nakon konstituisanja novog saziva parlamenta rekao kako je to što nije izabran predsjednik Skupštine još jedan pokazatelj da i dalje ne postoji većina za formiranje vlade, kao ni za davanje mandata za njeno sastavljanje, uprkos činjenici što je od izbora prošlo 45 dana. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori saopštila je da će njihovu podršku za novu vladu dobiti samo oni koji podržavaju, pored ostalog, odnos NATO saveza prema Ukrajini. Iz ambasade SAD-a su za novu M kazali da se raduju saradnji sa izvršnom vlašću u kojoj će biti oni koji podržavaju pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji, evroatlantskim vrijednostima i podršci NATO-u. A o konstituisanju Skupštine i pregovorima o formiranju vlade u 24 sata razgovaramo sa građanskom aktivistkinjom Dinom Bajram-Spahić. Gospođo Bajram-Spahić, dobroveče. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Konstituisan je novi saziv Crnogorskog parlamenta. Kako smo čuli, dugo očekivana sjednica kratko je trajala. Nije izabran ni predsjednik Skupštine. Govori li nam to zapravo da u ovim pregovorima, iako traju praktično proglašenje preliminarnih rezultata, još ipak ništa nije dogovoreno? Pa nešto je sigurno dogovoreno, međutim izgleda da su konstituenti buduće vlasti odlučili da zauzmu stav da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno, što je jedan obazriv potez. Međutim, ono što nas kao građane treba da interesuje u kojem pravcu sve to ide u kvalitativnom smislu, čini se, kao što ste i sami naveli, nakon dugotrajnih pregovora koji skoro da traju 2 mjeseca, da su se vratili na početne postavke i da sada govorimo o onoj većini od 30. avgusta koje je isključena URA. To znači da potencijalne konstituente, prema onome što pišu mediji, dominantno čine oni koje povezuju zajedničke ideološke postavke, što nije dobro, jer umanjuje našu nadu da bi takva većina bila zainteresovana da sprovede najbolnije reforme. Ono što smo do sada čuli ne ukazuje na to da se radi o visokoprincipijelnoj koaliciji, niti da konstituenti jedni drugima obećavaju da će raditi na tome da dođemo do depolitizovane, profesionalizovane uprave koja je posvećena evropskoj integraciji Crne Gore. Nezvanične informacije do kojih mediji dolaze već danima govore da potencijalni mandatar manje više ima 2 opcije. Negdje ste načeli to pitanje. Prva opcija je da formira vladu sa predstavnicima koalicije za budućnost Crne Gore. Druga je da to uradi sa manjinama. Vlada u kojoj bi bili predstavnici koalicije za budućnost Crne Gore imala bi svakako veću podršku u parlamentu od vlade sastavljene sa predstavnicima manje brojnih naroda. Ali moje pitanje za vas je da li u ovom slučaju broj poslanika u parlamentu koje će dići ruku za tu vladu garant zapravo veće stabilnosti? Već sam jednom prilikom govorila u javnosti o tome da meni se čini da se tom riječju stabilnost poprilično manipuliše u javnosti i ona se sada predstavlja kao neka najviša vrijednost kojoj treba da težimo. Stabilnost je dobra ako je praćena drugim vrijednostima. Ona sama po sebi ne garantuje ni kvalitet reforme, ni da će eventualno i postojanje kvalitativne većine nužno voditi izboru najkvalitetnijih i najprofesionalnijih kadrova. Tako da nije dovoljno da se govori samo o stabilnosti, jer mi se čini da na način na koji pojedini govore o stabilnosti, oni zapravo govore o dugotrajnosti njihovih funkcija, odnosno dugotrajnosti ostanka na mjestima na kojima su, a to samo po sebi nije dovoljno. Napomenuli ste, pred nezvaničnim mandatarom su nekolike mogućnosti. Mislim da i tu ima prostora za neke neprincipijelne koalicije, ali ostaje da vidimo. U svakom slučaju mislim da će svaka od tih opcija imati svoju cijenu i čini mi se da je nevješto upravljanje pregovorima dovelo do toga da gotovo da nema nekog poželjnog ishoda. Također, bilo bi mnogo bolje da
Nezvanični mandatar ima u vidu da on ima najveći uticaj i najveći značaj u ovom trenutku dok su sve opcije otvorene, ali onog trenutka kada se formira vlada za njega će se poprilično promijeniti stvari i možda bi bilo korisno da obrati pažnju na prethodna iskustva sa pojedinim činiocima te vlasti, jer brojne partije koje su koalirale na način na koji on planira su platile za to cijenu i dugoročno nanijela štetu svojoj partiji. Pomenuli ste upravo u vašem odgovoru na ovo pitanje jednu riječ nevještost koja se pokazala, kako kažete, u ovim pregovorima. Gdje najviše vidite tu nevještost? Veoma je teško govoriti zbog toga što znamo samo ono što možemo pročitati u medijima, ali rekla bih da su pregovori trebali da dovedu do toga da pojedini akteri koji možda nužno nisu isti, imaju pojedine razlike, nađu zajednički jezik i uspiju da formiraju neku vladu koja bi bolje reprezentovala ovo društvo i njegove razlike. Međutim, čini se da ćemo na kraju imati jednu vladu koja je poprilično ideološki kompaktna, vjerski, nacionalno i tako dalje. I vidi se da je to najsnažnija kohezivna veza između konstituenata, a ne principi niti želje za reformama i tako dalje. To vidim i po tome kako se, prema onome što pišu mediji, Ministarstvo evropskih poslova ćuška između pojedinih partija i nudi se maltene svima koji nisu posebno snažni faktori u toj vladi, što govori da u stvari, iako bi trebalo da bude to, nije najinteresantnije i najvažnije ministarstvo za njene konstituente. Drugim riječima, dani proces evropske integracije koji bi trebao da bude srce ovih pregovora nije nešto što je tako zastupljeno u tim razgovorima. Mislim da je sve to loše jer je prilika koju imamo u procesu evropske integracije stvarna, nije fiktivna, nije samo jedna fata morgana koju su izmislili naši predstavnici političkih partija, nego je zaista stvarna i bilo bi dobro kad bi bila ugrabljena. Međutim, kako sada stvari stoje, ne vidim da je iko za to pretjerano zainteresovan. Kažete ćuškanje sa resorom evropskih integracija. Poznato je da su evropske integracije, naš evropski put u zastoju već duže vrijeme. Koliko će zapravo vlada koju dobijemo pokazati da li ćemo ostati tu gdje jesmo ili ćemo zaista napredovati i odblokirati naš evropski put? Da li mislite da ćemo već prvim danom, onako glasanjem za vladu i izborom vlade, znati odgovor na to pitanje? Pa vjerujem da hoćemo, zbog toga što je za proces evropske integracije potrebno nekoliko ključnih figura koje bi mogle da osmisle kvalitetne reforme koje bi pogurale naš evropski put. U prvom redu mislim na ispunjenje privremenih mjerila za poglavlja 23 i 4, gdje osim jednog od ključnih uslova koji su imenovanja u pravosuđu, postoji još nekoliko važnih stvari koje treba sprovesti, a posebno vezano za reformu pravosuđa, borbu protiv korupcije, ljudska prava, borbu protiv organizovanog kriminala i tako dalje. Tu ne govorimo samo o pokrenutim predmetima koji su izuzetno važni i nezamjenljivi, ali je potrebno da se pokaže još mnogo, mnogo što pojedini spominjani kadrovi do sada u njihovom radu nismo vidjeli da pokazuju afinitete za takvu vrstu sistemskih reformi i osposobljavanje institucija da na depolitizovan način sprovode zakone i javne politike na nepristrasan način i jednako prema svima. Neki od kadrova koji se spominju prosto ne ulivaju nadu da će biti posvećeni takvoj izgradnji institucija. Naravno, ja želim da vjerujem da će barem neki od njih pokazati svijest o tome kakva je prilika pred Crnom Gorom i da je neće protraćiti. Međutim, imajući u vidu naše prethodno iskustvo, a posebno priliku koju smo protraćili prošle godine, ne mogu da nađem mnogo racionalnih razloga za tu nadu. Pominjalo se u medijima proteklih dana da potencijalni mandatar Milojko Spajić putuje u Sjedinjene Američke Države da bi navodno zapadnih partnera dobio podršku za vladu koju planira da formira. U neformalnom razgovoru sa novinarima danas je demantovao tu informaciju.
Koliko međunarodna zajednica i poruke koje od njih stižu zapravo put Crne Gore imaju uticaja na formiranje ove vlade? Da li vam djeluje da ih potencijalni mandatar čuje u odnosu na sve ono što znamo, zapravo malo toga znamo kao što ste i rekli, i da li bi trebalo da ih čuje bolje? Dakle, prvo da demistifikujemo pitanje uticaja. Uticaji uvijek postoje, uticaji su sve prisutni. Nekim uticajima se svjesno izlažemo jer su u našu korist. Na primjer, proces evropeizacije, gdje se mi svjesno izlažemo upoznavanju sa najboljim praksama iz Evropske unije kako bismo unaprijedili naše sisteme. U tom pogledu, naravno, da postoji uticaj, ali je taj uticaj, po mom skromnom sudu, u našu korist i pomaže nam da napredujemo u procesu evropske integracije, koja je prvenstveno naš cilj. Daleko je veći cilj Crne Gore da postane članicom Evropske unije nego Evropske unije da Crna Gora postane njena članica. Sa druge strane, postoje uticaji koji su maligni i koji ne idu u pravcu našeg razvoja i uspostavljanja funkcionalnih institucija. Dakle, najprije treba to raskrstiti i razumjeti da mi treba da unutar takvog konteksta realno sagledamo stvari i učinimo ono što je za nas najbolje. Kada su u pitanju uticaji o kojima vi govorite u pogledu formiranja vlade, treba imati u vidu da mi u svakom slučaju uvijek imamo priliku da uradimo ono što mi hoćemo. Nama to niko neće braniti. Ali naše odluke i naše pozicije će ostavljati posljedice, jer i druge zemlje imaju pravo da u odnosu na to kako se mi odnosimo prema sebi samima zauzmu poziciju prema nama i da u odnosu na to kakva je situacija kod nas na nekom narednom periodu naprave i njihov odnos i njihov nivo bliskosti u odnosu na nas i njihove saradnje u odnosu na nas. Tako da se može govoriti samo o tome. Na nama je da sami odlučimo kakvu vladu želimo i u kakvo društvo želimo da budemo, šta su naši prioriteti i tako dalje, ali i druge zemlje će se u odnosu na stanje kod nas određivati tokom procesa koji je za nas jako važan. Treba također imati u vidu da u međunarodnoj zajednici imamo, u praksi se iskristalisalo, dva tipa međunarodnih aktera. Jedne koji, iako je to ne diplomatski, povremeno vrlo eksplicitno izražavaju stavove o nekim pitanjima, a imamo i druge koji su mnogo diplomatičniji, ali u stvari smatraju da ćemo mi sami ispaštati i snositi posljedice i da možemo da uradimo šta god hoćemo, pa se u tom smislu i ne miješaju previše. Mi treba sve to dobro da razumijemo i da uradimo onako kako nama najbolje odgovara. Pitanje je sad samo iz koje pozicije ćemo odlučivati o tim pitanjima. Da li će nam na prvom mjestu biti evropska integracija ili neke druge integracije i da li nam je najbliže, najvažnije da sprovedemo te reforme koje su za nas teške ili da gubimo vrijeme kao što smo to činili prethodne 3 godine. I za kraj, naravno, nije još jasno koliko će biti resora, kakvi će biti, ali ono što jeste sigurno i što su nam i potvrdili učesnici pregovora je da je sektor bezbjednosti najzanimljiviji svima. I tu postoje dvije opcije, kako kažu. Prva je da ga vodi nestranačka ličnost, stručnjak, ili da bude podijeljen između više političkih subjekata. Za kraj, kratko da nam kažete vaše mišljenje. Koliko su to dobra rješenja, ako uzmemo u obzir sve ono što se upravo u tom sektoru dešavalo u posljednje vrijeme? Pa baš kao što ste rekli, posljednje godine su pokazale koliko je taj sektor i dalje politizovan. On je to naravno bio i ranije. Kada bi vladali zakoni, ne bismo u praksi imali toliku borbu za kontrolu nad sektorom bezbjednosti, jer bi onda zakoni diktirali postupanje policije, budući da u praksi nije tako, već da sve zavisi od političke volje i od kontrole i naredbi koje dolaze iz političkog miljea, što je zakonom zabranjeno, onda, kao što vidite, i takako postoji otimanje među partijama ko će kontrolisati taj sektor, jer ko kontroliše taj sektor, kontroliše brojna dešavanja. Mi smo vidjeli u praksi tokom posljednjih godinu dana da policija također nije oklijevala da se upliće i u političke procese, tako da je stanje u tom pogledu jako loše. Bilo je vrlo loše i u prethodnom periodu, to je zaista nesporno, ali nažalost umjesto da smo stavili tačku na neke problematične prakse, one su se u jednom dijelu nastavile, a po određenim pitanjima i pogoršale.
Gospođo Bajrans Pahić, hvala što ste govorili i analizirali aktuelnu političku situaciju za 24 sata. Hvala vama još jednom na pozivu. Tačka nije stavljena ni na šverc cigareta, kada je opozicija nakon 30 godina teških optužbi na račun državnog krijumčarenja duvana preuzela vlast, ispostavilo se prema dokazima istražitelja da je već imala svoje šeme i krijumčarsku mrežu koje je samo nadovezala na prethodne. Brza i laka zarada pod okriljem institucija pokazalo se bila je izazov s kojim dojučerašnji tvrdi opozicionari nijesu ni htjeli da se izbore. Priča o švercu cigareta nakon osvježenja tema je naše večerašnje emisije Bez pravila. Šverc ili tranzit duvanskih proizvoda, kako ovdašnji zvaničnici decenijama nazivaju ovaj unosni posao, od kojeg je, kako su tvrdile ranije vlasti, država preživljavala 90. godina prošlog vijeka, do danas je u Crnoj Gori priča bez kraja. Nove crnogorske vlasti, koje su, pored ostalog, povjerenje građanki i građana, dobile na obećanjima da će raskrinkati mrežu državnog šverca duvana, kako će se ispostaviti dvije godine kasnije, i same su se uplele u ovaj unosan posao, od kojeg pojedinci zarađuju milione, a na račun mrbica koje završe u državnoj kasi. Pokazalo se ne samo da ni nove vlasti nisu voljne da stanu na kraj ovom prljavom poslu, već da su pojedinci potpuno pripremljeni preuzeli biznis. Ono što se dešavalo od kako je nova vlast došla i izašla na teren izvršne vlasti je samo otvaranje kanala državnih struktura za to što ranije nisu mogli da sprovedu u djelo. Njih nije interesovalo će li biti borba za zaustavljanje šverca, nego ih je interesovalo ko će preuzeti švercarske kanale. Početkom februara 2022. vlada Zdravka Krivokapića je pala, a skoro tri mjeseca kasnije, 28. aprila, uz podršku DPS-a, Dritan Abazović dobio i u parlamentu mandat da formira novu vladu. Vjerovalo se da je manje zlo po državne i nacionalne interese Crne Gore od Krivokapićeve apostolske vlade. Interesantno je da dan prije nego je u Skupštini izglasana Abazovićeva manjinska vlada, na prijedlog tadašnjeg ministra financija u tehničkom mandatu Milojka Spajića, zavede direktora uprave prihoda i carina, 27. aprila imenovan je funkcioner Abazovićeve ure Rade Milošević, a nakon što se prijavio na javni oglas za tu poziciju. Svega šest mjeseci kasnije završit će na spisku specijalnog tužilaštva kao jedan od prvo osumnjičenih za državni šverc duvana. Ja ne aboliram niko krivice, ako nije, nek odgovara. Znam samo za sebe da mogu da garantujem da ja nijesam odradio nikakvo krivično djelo koje mi se stavlja na teret. Moj utisak je da je trebalo naći na način da se određeni ljudi iz policije optuže iz politike. Ja sam bio prvi, pa je trebao da bude Adžić, pa je trebao da bude Abazović, ali doći ćemo, pričat ćemo o tome. I kakva je uloga agencije bila i šta je ko radio, ja ćutiti neću, oni kako god hoće. Dobio sam ja informacije da su određeni ljudi, pa čak neki koji obnašaju ozbiljne funkcije drugih grana vlasti, imali razgovore sa gospodinom Miloševićem i nudili mu u zamjenu za njegovu slobodu da optuži bilo koga iz vrha građanskog pokreta URA. Dok Milošević tvrdi da je žrtva, ne isključuje se mogućnost da se upravo sam žrtvovao kako bi zaštitio krupnije igrače. I dalje je Rade Milošević čovjek koji, čije svjedočenje i čija priča će biti ključna za kompletno razrješavanje te priče. I on je taj koji će morati da objasni ulogu svojih partijskih šefova i svojih partijskih kolega u čitavom lancu šverca cigareta.
Ročište za kontrolu optužnice u predmetu Stanovi odgođeno je za 13. septembar nakon što je jedan od branilaca tražio dodatno vrijeme da se upozna sa spicima predmeta. Optužnica je podignuta protiv Predraga Boškovića, Budimira Šegrta, Suada Numanovića, Sanje Vlahović, Ivana Brajovića, Dražena Miličkovića, Damira Šehovića, Dragice Sehkulić, Osmana Nurkovića, Suzane Pribilović, Jelene Radonjić i Aleksandra Jovićevića. SDT ih sumnjiči da su zloupotrijebili službeni položaj jer su, kako se navodi u optužnici, nezakonitom dodjelom stanova i povoljnih kredita kao članovi bivše komisije vlade Crne Gore oštetili budžet države oko 2,5 miliona eura. Od predaje optužnice višem sudu do zakazivanja ročišta za potvrđivanje optužnice prošlo je vrlo kratko vremena. A znate zašto? Zakazano je da bi se optužnica potvrdila. Danas je odloženo za 13.9. i ne sumnjajte, neće ni do 13.9. Devetog ovaj predmet biti pročitan, niti će predsjednik više da pročita optužnicu. On će da nazve toga dana da se mi ispričamo i da on potvrdi. Tako da ja slobodno mogu sada kažem i ne moramo da dođemo neka je potvrdi pa će na sud. Jer je toliko očito da će da bude potvrđena. Glavna i odgovorna urednica M-portala ponovo je dobila prijeteću mail poštu od iste osobe koja njoj i mediju na čijem je čelu prijeti skoro godinu. Iako je policija odmah reagovala, osnovno državno tužilaštvo do danas nije riješilo slučaj. U sindikatu medija kažu da novinarske slobode ne smiju da budu ugrožene. Zabrinjava ih što se novinarima sve češće prijeti online. Prijetnja urednici M-portala 10. je takav slučaj ove godine. Urednicu M-portala Danicu Nikulić i jutros je sačekala prijeteća pošta. Od iste osobe u proteklih 11 mjeseci stiglo je desetine sličnih mailova. Sada više nije toliko neprijatan osjećaj, ali u svakom slučaju kad pročitate tako nešto, ne može vam biti svejedno. Potpuno je prirodna ljudska reakcija da onako na trenutak prikočite i da pročitate to više puta, pa da se onda vratite. Onda je potrebno vratiti se na sve te korake unazad koji su učinjeni i shvatiti da zapravo ne da ne postoji prijetnje, nego ona je uvijek tu, uvijek je aktuelna, ali da posao ipak mora se nastavlja istom dinamikom, istim tempom kao što se odvijao i do trenutka kad su stigle prve prijetnje. Da novinarska riječ ne smije biti sputana, poručuju sindikatu medija. Bilo koja uređivačka politika ne može biti izgovor za napad i targetiranje novinara i medijskih kuća u Crnoj Gori i da mi ovdje, ukoliko želimo bolje stanje slobode medija, treba upravo da njegujemo medijski pluralizam i što više različitih uređivačkih politika i pošaljemo jasnu poruku da svi napadi na novinare i medijske kuće moraju biti što prije razriješeni i procesuirani. Iako je policija odmah reagovala, Nikolić i njene kolege skoro godinu čekaju reakciju osnovnog državnog tužilaštva. Šta su preduzeli povodom prijetnji smrću glavnoj i odgovornoj urednici M-portala, do početka 24 sata nije su odgovorili televiziji E iz ODT-a, ali ni iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Znaju ime i prezime, znaju gdje je, znaju tačnu adresu, stvari međunarodne pravne pomoći, u tome mora da učestvuje i Ministarstvo pravde naše, tako da na njima je sve dalje što treba da se desi i oni su ti koji treba da zaključe slučaj. Prethodne 2 ili 3 godine imali smo pomak u brzini rješavanja slučajeva napada na novinare, ali na primjer ovi slučajevi pokazuju da dakle, u ovom slučaju imamo određenu regresiju, odnosno ne rješava se slučaj u adekvatnom vremenskom roku. Novinarska riječ jača je od bilo koje prijetnje, kaže Nikolić, koja će, kao i njene kolege, nastaviti da radi slijedeći slobodu pisane riječi. Nakon novih prijetnji upućenih M-portalu reagovao je i Medijski savjet za samoregulaciju. U saopštenju navode da su zabrinuti zbog sve većeg i češćeg ugrožavanja medijskih sloboda i slobode izražavanja u Crnoj Gori. Izvršni sekretar Ranko Vujović kazao je da se gotovo svaki dan dešavaju napadi na pojedince i medije, a da je urušavanje zagarantovanih prava i sloboda postalo dominantan trend u posljednje vrijeme.
Incident na moru dogodio se kasno poslije podne kod poluostrava Luštica. Potonuo je gliser kod RT Veslo. Spašeno je svih 8 putnika i član posade. Incident se dogodio oko 18 sati. Uprava pomorske sigurnosti i upravljanja lukama na lice mjesta poslala je svoje ekipe, a u akciji pomaže i gliser iz Luštice koji će tegliti potonulo plovilo. Ovogodišnji jul najtopliji je mjesec od kada se mjeri temperatura, upozorava generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Poručuje da naučnici bez dvoumljenja smatraju da je čovječanstvo za to odgovorno. Političkim liderima poručuje da još ima nade, te da ne smiju da oklijevaju i imaju bilo kakve izgovore u spašavanju planete. Guterres će u septembru u Njujorku biti domaćin samita o klimi. Završena je era klimatskog zagrijavanja i došla je era ključanja planete. Nije potrebno čekati kraj mjeseca kako bismo to znali, osim ako se ne dogodi mini ledeno doba narednih nekoliko dana. Jul 2023. će probiti sve rekorde. Klimatske promjene su tu i to je zastrašujuće. I to je tek početak. Posljedice su jasne i tragične. Dokazi su svuda. Čovječanstvo je izazvalo razaranje. Ne treba podsticati očaj, već akciju. Klimatske promjene uveliko su poremetile živote mnogih stanovnika planete, ne samo ljudi. Zagrijavanje mora utiče da brojne životinje, tražeći hranu, odlaze u plitke vode. Zastrašujući prizori na obali zapadne Australije, nasukalo se najmanje 100 kitova. Akcija njihovog spašavanja trajala je 2 dana. Pokušaju spasilaca da ih vrate u more bili su bezuspješni. Veoma teška, vjerovatno jedna od najtežih odluka u mojih 34 godine rada. Eutanazija za kitove kojima nije bilo pomoći. U spašavanju nasukanih kitova učestvovalo je 250 volontera pored ogromnog stručnog tima. Mislim da smo uradili sve što smo mogli. Ponovo domaće teme. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović i ministar financija Aleksandar Damjanović predložili su na tematskoj sjednici vlade da školska godina počne sedmicu kasnije, kao i da početak zimskog raspusta bude pomjeren, sve u prilog tome da sezona bude bolja. Iz prosvjetne zajednice, ali i udruženja, roditelji nijesu iznenađeni što obrazovni sistem ponovo strada. Apeluju na donosioce odluka da prilikom odlučivanja o obrazovanju djece konsultuju i one kojih se obrazovanjem bave. Odlaganje početka školske godine za spas sezone. Na jučerašnjoj tematskoj sjednici vlade predloženo je da školska godina umjesto 4. počne 11. septembra, kako bi pomogli turizmu. Iz prosvjetne zajednice u tome, kažu, ne bi vidjeli ništa loše da se to dešava prvi put. Ako se sjetimo od 2000. kad je za čitav mjesec produžena spusta prošle godine, kad je počeo datum, ne znam, ja nije od nekom odgovaralo da počne u sridu, recimo školska godina, pa je počela prvi sljedeći ponedeljak, pa onda zimski raspust koji je opet počeo na osnovu nekakve, ne znam kako bih to nazvao, ideje da se može pomoći turističkoj sezoni, to već malo prerasta u lakrdiju i posprdanje sa školskim sistemom. Ministar prosvjete Miomir Vojinović na sjednici je istakao da djeca neće biti oštećena, te da će ministarstvo prosvjete uraditi sve što je u interesu države. No, sa druge strane, iz prosvjetne zajednice upozoravaju da se takvim postupcima ozbiljnost obrazovnog sistema dovodi u pitanje, te da se izgubljeno teško može nadoknaditi. Što se konkretno nas tiče koji radimo u školama, naši planovi su postavljeni tako da oni idu dan za danom. Ako jedan dan izgubimo, mi kao na drugim poslovima ne možemo to sutra ni nadoknaditi, već se sve ruši kao domine. Znači, ono što se izgubilo, vrlo je teško nadoknaditi. Ni udruženje roditelji ovakva odluka ne iznenađuje. Smatraju da umjesto što se igraju sa obrazovnim sistemom zbog novca, nadležni bi sada više nego ikada u njega trebalo da ulažu. Kao i do sada i sada nekako čini nam se da je vlada donijela, to jest dala predlog i nekako donosa odluke, da tako kažemo, na svoju ruku. Ono što bi voljeli da znamo jeste na osnovu čega je taj predlog, da li je tu uključena prosvjetna zajednica, da li je neko pitao roditelje, da li je pitao cijeli obrazovni sistem, Zavod za školstvo.
ko je sve uključen i ko su donosioci odluka i kako se ovakve odluke donose. Djeca i školska godina ne smiju da trpe, niti odluke o njima vlada treba da donosi samostalno, objašnjava Žunjić. Ono što je važno reći da ne znači to da nije bitna sezona, da možda ne znači ni to da ne treba razmotriti da li su naši raspusti u redu, da li su u skladu sa svim onim o čemu su pominjali, ali mislimo da je za to potrebna jedna dublja analiza, da se tu moraju uključiti prije svega obrazovne institucije. Naravno da se moraju pitati i djeca i roditelji, da prosto odluke ne mogu tek tako da se donose. Iz udruženja roditelji upozoravaju i da je vrijeme da se preispita da li je školski kalendar za ovu godinu, koji još nije donesen, u skladu sa potrebama i djece i nastavnog kadra, te da treba konsultovati sve kojih se to tiče prije donošenja odluka. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore poražena je od Italije 10-6 u meču za razigravanje od 5. do 8. mjesta. Crnogorska reprezentacija nakon početnog vođstva od 2-1 posustala je u odbrani, ali i u napadu i dozvolila rivalu da na kraju ubjedljivoj slavi. Izabranici Vladimira Gojkovića time su propustili šansu da igraju u narednom prvenstvu svijeta u Dohi. U borbi za 7. mjesto Crna Gora igraće sa Sjedinjenim Američkim Državama u subotu. Izgleda da definitivno da su nas te 4 utakmice potrošile. Vjerojatno da je polufinale bi se tu na adrenalin izvukla neka veća energija, ali danas smo bili prije svega u tom fizičkom dijelu inferiorni. Možda je kriterijum bio takav da su pustili ogromni pressing Italijana po cijelom terenu koji je, ali ne treba na to da se žalimo. Treba i ovo jednog dana analizirati i vidjeti kako jedna Italija koja je vice prvak svijeta ušla u utakmicu za u borbi od 5. do 8. mjesta da bude pravi primjer. Znali smo da će biti izuzetno teška utakmica. Italija je po meni u dvije reprezentacije na svijetu. Šta reći, posle ovakvog meča sigurno da smo u meč ušli emotivno i fizički ispražnjeni. Mislim da smo dali maksimum, na to možemo biti ponosan. Igra sigurno nije bila na nivou iz prethodnih utakmica, međutim i ovo je jedna velika škola. Jutro će biti pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren promjenjiv, jutarnja temperatura vazduha do 21, najviša dnevna 33 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste 24 sata. Ugodan ostatak večeri.